Poslije poraza od Zete, a pobjeda Jezera i zahuktalog Dečića, u Bijelom polju je sve više onih koji očekuju najgori rasplet po jedinstvo i direktni povratak u niži rang. U 16. minutu Kljajević u 16-tercu pronalazi Čindraka, međutim uslijedio je loš udarac. Dva minuta kasnije Čindrak u ulozi asistenta, međutim sada Mekić šutira pored gola. Na drugoj strani pokušava Đalac. U 36. slobodan udarac sa preko 25 metara i Čindrak dovodi Bijele u vodstvo. Da radost domaćih ne traje dugo, pobrinuo se Ivanović dva minuta kasnije, poslije greške Papućija. Ni igrač više od 60. minuta nije motivisao Bijele da u nastavku prikažu bolju igru. Naprotiv, Korać je u 73. minutu pobjegao odbrani domaćih i postavio konačan rezultat. Prvo zahvaljujem jedinstvu na fair i korektnom dočeku i fair i korektnoj igri. Mislim da ono što je danas obilovalo na utakmici, što je veoma značajno, da smo, što se nas tiče, da smo eto mi na neki način sa ta tri boda iz Bijelog polja vratili se na tu pozitivu, neku psihološku, jednostavno da nadam se da ćemo u daljem periodu postizati, pogotovo što nas slijede četiri utakmice sa ekipama iz vrha, postizati još bolje rezultate. Mislim da danas jedinstvo je bilo takav protivnik da jednostavno su igrali pod moranje. Možda smo mi se izgubili u prvom povremenu svemu tome, jednostavno nismo mi bili ti koji smo diktirali tempo, jedinstvo imalo par plike, imali smo mi nekih polu šansi, međutim u drugom povremenu sasvim drugačija situacija, jednostavno na tom oranje jedinstva mi smo postigli ta dva gola i došli do veoma vrijednih bodova u Bijelom polju. Pa mogu da kažem da smo čitavo vrijeme imali inicijativu. Da kažem, imali smo i igru. I dobro smo se pomjerali, međutim, mislim da su individualne greške pojedinaca presudile. Te individualne greške su plod, moram da kažem, po mene, neke selekcije igrača, koja je, mislim, dosta loše odrađena. I to je doprinjeno tome, jer mislim da pojedini igrači ne zaslužuju da igraju ovaj stepen takmičenja. Ne mogu da im zamjerim na borbi i zalaganju, ali to jednoj ekipi u ovakvoj situaciji ne smije da se dešava. Ozbiljne ekipe to kažnjavaju. U narednom periodu možemo da očekujemo otprilike, vidio sam o čemu se radi, ali to je što imamo sad da pokušamo da zadržimo, da dođemo do baraža, pa onda da se okrenemo nečem ozbiljno da se radi. Ovako ne može, mora da se stavi sve, da se stavi na papir i da se napravi jedna strategija kako to treba da funkcioniše. Ja znam kako to treba da funkcioniše, sad ću da pokušam da to odradimo, pa u sljedećem periodu da namještamo to, inače ovako ne može da ide. Mnogo toga ne štima u ovom klubu već godinama. Krivica za loš rad i promašaj je u odabiru pojačanja, iz godine u godinu se prebacuju sa jednih na druge. Rezultat nema, osim ako ne mislite da je uspjeh kluba duge tradicije biti prvak druge lige. Talentovana djeca se brzo utapaju u opšte sivilo, a kada i dobiju šansu, nemaju osjećaj šta u stvari znači igrati na velikoj sceni. A oni zbog kojih se igra fudbal, navijači, iako ih je u prosjeku po 1000 na svakom meču, najviše trpe. Iz poraza u poraz trpe sramotu, trpe laž i trpe prevaru. A zašto su još tu? Prosto jer još uvijek vjeruju u bolje dane svoga kluba. Prosto jer iskreno vole ovaj klub. Pa da li to zaslužuju?